Šibenski gradski komorni orkestar naravno ne miruje ni ljeti. Oni stalno nešto rade i za stalno se nešto pripremaju, što i nije neko čudo jer ih vodi veliki entuzijast i zaljubljenik u glazbu i svoj posao, profesor, dirigent, maestro Jure Celić. Jure, kako sam i rekla, stalno nešto radite, uvijek se za nešto pripremate, nekako u potajici pomalo i onda evo vas nekim nastupom. Što nam slijedi? Slijedi nam tradicionalni ljetni koncert u Svetog Frane sa brojnim solistima. To je možda, mogu reći da je zapravo to vrhunac moje skromne male karijere. Dolazi nam prvi oboist zagrebačkih simfoničara Dario Golčić. To mi je posebna čast i to bez honorara, jer je vidio naše snimke preko Face-a, YouTube-a i tako, svidjelo mu se da tako amateri sviraju. Također tu nam je Lucija Stanojević, zajedno s njim sviraće Bachov koncert za violinu i obovu. I tu su nam drugi solisti, mali Lovre Tunuković na čelu, Katarina Mileta na čelu, koji su dobili ove godine prve nagrade, šta državne, šta međunarodne. Također bi spomenuo, bit će nam i Filip Ljubičić na gitari, svirat će Vivaldijev koncert za gitaru. I vrlo interesantno, imat ćemo mladu solisticu Anu Mlačić na mandolini, učenice Ivane Kenk Kalebić iz Splita. I na kraju će nam imat ćemo i naravno našu sopranisticu Teu Slavica, koja će nam pjevati Kačinjevu Ave Mariju. Bili ste puno toga, publika inače dobro reagira na vas. Pa ja se nadam, to je klasična glazba koja ona ima neku više magično djelovanje i treba se ući u to, tako da s vremenom mi pomalo skupljamo tu publiku kojima se to s vremenom svidi. Postoji li možda mogućnost da gradski komorni orkestar zasvira i na nekoj od tvrđava? Postoji, samo to su projekti i suradnje, to su projekti koji zahtijevaju kompletnu logistiku, tako da na tome treba raditi. I ono što moramo svakako reći za kraj, timing, kad će se održati taj veliki ljetni koncert? 24.6. nedjelja u 20.30 u Svetog Frane. Dakle, pozivamo sve zaljubljenike. Pozivamo sve zaljubljenike glazbe, posebno glazbenike koji inače sviraju neku drugu vrst glazbe, jer nedjelja je, pa vjerojatno neće imati neku gaže. Tako. A mogu doći. Nešto drugačije.